Ako nema te vode, vode za pitke vode, znači nema tu života. Ovdje se narod jako mučio sa vodom, oskrbom. Najviše se vuklo sa cisternama. Imamo kod kuća bazene od betona i u te bazene smo ljevali vodu, dovlačili sa cisternama i tako smo služili sa vodom. U središtu Evrope, znači u zemlji koja je veoma bogata vodom, imamo situaciju da stanovništvo nikada nije uspjelo u svojoj kući instalira česmu i da pusti tekuću vodu, odnosno da se može okupati ili popiti vodu s česmi. Ovaj vodovod je bio problem, da ovaj vodovod nije urađen i selilo bi se cijelo komplet stanovništvo. Zajedničkim naporom MEG projekta, odnosno UNDP-a, i švajcarske vlade kao donatora opštinske uprave Teslić, izgrađena su dva vodozahvata na području opštine Teslić. Konkretno radi se o vodozahvatu Lug Markovići koji je rekonstruisan i koji je obezbijedio vodosnabdjevanje za 150 domaćinstava, odnosno obezbijedio je kvalitetnu higijenski ispravnu vodu, a u selu Mladikovine izgrađen je potpuno novi vodozahvat sa dva rezervoara po 30 metara kubnih koji će snabdivati ukupno 100 domaćinstava vodom. Njihov značaj za stanovništvo je zaista nemjerljiv. Ogroman značaj i to je, može se reći, najznačajniji infrastrukturni projekat u ovim naseljima u zadnjih 30 godina. Mi, pošto se bavimo neko povrtarstvom, neko stočarstvom, i normalna stvar da je voda neophodna. Znači, bez vode ne bi mogli da obavljamo te funkcije koje obavljamo. Ova voda, vodovodna mreža se nam znači novi život u selu Mladikovina. Novi život, totalni novi će biti život. Narod od veselja ne zna šta da radi. To je nešto nevjerovatno.